A na tržištu Europske unije ima nedopuštenih pesticida i to u pšenici koja je stigla iz Ukrajine. I Hrvatska uvozi sve veće količine. Eurozastupnik Sinčić tvrdi da smo uvezli otrovnu pšenicu. Ministrica poljoprivrede mu je odgovorila. Slavonska polja prekrivena mladom pšenicom. Europsko tržište pak ukrajinskim žitom. Normalno da je svakoga strah, pogotovo za naše najmlađe u obitelji, ali ne sumnjam da državne institucije koje brine o tome provode analize. Ako se tvrdi da je otrovno, onda me je strah, jer imam i taj obiteljski dom i bakama, puno kupujem i sve. Da je Hrvatska preplavljena ukrajinskom pšenicom i brašnom koje sadrži otrovne pesticide, tvrdi eurozastupnik Sinčić. Iz Ukrajine nam dolaze ogromne količine i pšenice i nekih drugih žitarica koje nitko nije provjerio, dakle nitko ih nije testirao. Izvori takvim tvrdnjama su mu moji poznanici iz Agencije za plaćanje u poljoprivredi, Ministarstva poljoprivrede, ali i sami seljaci, proizvođači pšenice. Ministarstvo tvrdnje odbacuje. Za sada nije bilo otkrivanja uzoraka koji nisu zadovoljavali uredbe i standarde, no to naravno ne znači da Državni inspektorat neće nastavljati pregledavati pošiljke. Pošiljke iz trećih zemalja pregledavaju se na granici. Dokumentacija se gleda svima, a roba prema procjeni. Nedopuštene pesticide u ljudskoj hrani sanitarna inspekcija traži i na tržištu. Od 312 prijavljenih pošiljaka brašna i 5 pošiljaka žita iz Ukrajine, do sad je analizirano njih 25. Dodatno su uzeta i 4 uzorka brašna koja su stavljena na hrvatsko tržište. Inspekcija tvrdi sve je zdravstveno ispravno. Vjerujem i ne vjerujem. Nisam 100% siguran. Kontrole su bile i u Poljskoj gdje je pokrenuta istraga zbog lažnog deklariranja. U Slovačkoj je pak u ukrajinskom žitu otkriven pesticid klorpirifos. Hrvatska ga je godinama koristila. Prije 3 godine Europska ga je unija zabranila zbog sumnje da kod nerođene djece izaziva neurološke smetnje. Ministrica Vučković tražit će još veće nadzore. Zato što je jednostavno riječ o poremećenim tokovima i riječ je o značajno povećanom uvozu. Od početka agresije iz Ukrajine smo uvezli 60.000 tona žitarica, što je oko 12% ukupnog uvoza.